بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين uz Allahu dželle vala dozvolu nastavljamo se družiti sa knjigom imama Buharije rahimehullahu teala njegovim sahihom. I ovo je naše drugo predavanje. Prošli puta u uvodu bilo je malo govora o imamu Buhari i ovoj njegove knjizi. Samo ono što je najbitnije da spomenem, dakle, iz ove knjige Sahiha imama Buhari, ako Bog da, radit ćemo na ovim našim predavanjima koliko nam Allah dozvoli i kako, radit ćemo knjigu koja se zove El i'tisam bil kitabi wa sunne, čvrsto pridržavanje za Kur'an i sunnet. Imam Buhari je svoj sahih, poznat vam, podijelio na 97 knjiga. Sahih imama Buhari je unutra, dakle, sadrži 7397 hadisa, bez ponavljanja, s ponavljanjem, 2602, jeli, bez ponavljanja. Taj broj hadisa podijeljen je unutra na 97 knjiga. Prva knjiga je knjiga o objavi, zatim knjiga o imanu, knjiga o znanju i tako. I predzadnja knjiga je knjiga o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet i zadnja knjiga je o Allahovoj jednoći, knjiga o Allahovoj jednoći. Mi ćemo se dakle družiti sa ovom predzadnom knjigom u njegovom sahihu, ako možete pratiti. Mnogi kada pitam koliko ima knjiga unutar Buharije, kažu 4. Evo vidite, Mahmud Karalić, doktor, kod njega ima 7. A ne misli se na to, već unutra imam Buharije svoj sahih podijelio na 97 knjiga. A zatim te knjige podijelio na poglavlja i tako. Mi ćemo se družiti sa ovom predzadnom knjigom u njegovom sahihu, dakle El i'tisam bil kitabi wa sunne, knjiga koja u sebi sadrži 101 hadis, podijeljena na 28 poglavlja. 5 hadisa u uvodu, a zatim dolaze poglavlja 28 poglavlja. Ko je bio prošli puta ili se vratio, malo preslušao predavanje, zašto govoriti o ovome, zašto iščitavati hadise na ovu tematiku i slušati govore islamskih učenjaka, veoma je bitno u svakom vremenu, a naročito dakle danas kada mnogi pozivaju na ovo ili ono slijedjenje ovoga ili onoga, bez da dakle zato imaju dokaze, bez da zato imaju dokaze iz Kur'ana i sunneta, ono čime nam si je obavezao Allah dželle vala, ono što nam je stavio u obavezu i ono zašto će nas pitati, jeste koliko smo se odazvali poslanicima. Sutra će nas zaustaviti i pitati mada eđebtumul murselin, šta ste odgovorili, kako ste uzvratili poslanicima, vjerovjesnicima, onima koji su vam bili poslani, kako ste postupili sa onim s čime su vam došli. To je ono čime nas je Allah obavezao i prošli puta je bio spomen nekoliko kuranskih ajeta koji govore o tome. I prošli puta sam dakle spomenuo dva hadisa koje je imam Buhari naveo u ovom svom uvodu. Kako rekao, otpočeo je svoju knjigu El i'tisam bil kitabi wa sunne. El i'tisam, ova riječ, najčešće se prevodi čvrsto pridržavanje za Kur'an i sunnet. Prošli puta sam rekao El i'tisam, ova riječ dolazi od riječi ismet. Kod nas ima ime, jel tako, ismet, muškarci, ismet i ismeta. A? Žensko ime. Ismet znači, i to je poznato ko je malo više se bavio tematikom o poslanicima i njihovim karakteristikama, osobinama, jedna od njihovih osobina je ova, el ismet, a to je dakle, bezgriješnost. A to je bezgriješnost. Pa dakle, imam Buhari u ovom svom sahihu odvojio je posebnu knjigu. Nakon što je prešao od početka sve propise koje treba vjernik da praktikuje u svome životu, a počesto, kako sam vam rekao, poglavlja bi znao odpočinjati prvo sa ajetima, zatim hadisima, da bi na kraju završio sa ovim vrijednim kitabom o čvrstom pridržavanju za sve to.
za Kur'an i sunnet, ako hoćeš da se spasiš grijeha, ako hoćeš da se sačuvaš grijeha, ako hoćeš da postigneš Allahovu milost, njegovo zadovoljstvo, moraš se čvrsto pridržavati Kur'ana i sunneta. I na kraju je, kako rekao, završio sa knjigom o jednoći, odnosno da sve to što radiš, pa čak dakle i čvrsto se držiš Kur'ana i sunneta, da to bude samo radi Allaha, ni radi koga drugog. I prošli puta sam u uvodu spomenuo, ako se sjećate, ko bi mogao ponoviti, to bi dobro bilo ako bi neko mogao ponoviti. Dakle, dva hadisa. U prvom hadisu se spominje i kur'anski ajet iz sure Al-Ma'ide. Poznat hadis prošli puta, dakle, bilo je o njemu govora, kada je jedan od židova, još uvijek je bio židov, kasnije je primio islam, Kab el-Ahbar, jedan, dakle, od židovskih jevrejskih svećenika, kada je upitao Omera radijallahu ta'ala, odnosno konstatovao rekavši da je nama objavljen jedan kur'anski ajet, mi bismo taj dan učinili praznikom. Proslavljali bismo taj dan. Kada ga je Omer upitao radijallahu ta'ala o tom ajetu, koji je to ajet, spomenuo mu je dakle dio trećeg ajeta sure El-Ma'ide, poznati ajet: El jevme ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alikum ni'meti wa raditu lekum l'islami dina. Danas sam vašu vjeru upotpunio i svoju blagodat prema vama usavršio i zadovoljan sam da vam takav islam bude vjera. Pa Omer kaže: ja dobro znam kad je objavljen taj ajet. Vi biste da je vama objavljen taj ajet, taj dan odredili za praznik, za slavlje, posebno biste se slavili. Zašto? Zato što ovaj je bio Kab el-Ahbar. Ahbar, riječ znači svećenik, odnosno onaj koji je bio učen. Dakle, on je imao znanja iz prethodnih knjiga. Kasnije je prihvatio islam nakon ovog događaja. Vi biste to uzeli za praznik. Zašto? Zato što vam je objavljen ajet s kojim se jasno pocrtava da je vaša vjera potpuna i da vi uživate posebnu blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala i da možete putem te vjere postići Allahovo zadovoljstvo. Zato bi oni slavili. Mnogi muslimani ovoga nisu danas svjesni. Kako imaju vjeru? Pa kaže Omer: ja dobro znam kad je objavljen taj ajet. Objavljen je taj ajet u danu Arefata, na dan džume. Pa dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je nama odabrao za početak ove vjere i za početak objave ove knjige najbolju noć i završio objavu s najboljim danom. Kur'an se počeo objavljivati u noći Kadra, to je najbolja noć. I završio se u najboljem danu i godišnjem danu u godini i danu u sedmici, jel tako? Dakle, nema potrebe da ti izmišljaš od sebe. Vidjet ćeš kako imam Buhari bio fetin, pronisljiv, poseban čovjek. Kako je redao hadise. Pa dakle, nema potrebe, Allah će za tebe odabrati najbolje. I Allah je za vjernike, muslimane, sljedbenike Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam odabrao najbolje. Na njima je samo da se toga prihvate i slijede. I nakon toga bio je drugi hadis, dio hadisa, kako imam Buhari, dakle, većinom u ovim poglavljima uzimao samo dijelove hadisa s kojima je htio da dokaže prethodno naslovljeno poglavlje. Pa je bio drugi hadis koji govori o izboru Ebu Bekra radijallahu ta'ala za halifu, prije nego li su muslimani nakon smrti Allahovog poslanika alihi salucam, dakle drugi dan prije nego li su počeli davati prisegu Ebu Bekru radijallahu ta'ala, ustao je Omer i rekao: među vama je Allahova knjiga, Allah je njome uputio svoga poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam, pa se prihvatite nje. Doista je Allah ovom knjigom uputio vašeg poslanika, to jest ako hoćete da budete na uputi, ako hoćete da budete na pravom putu, kao što je bio Muhammed sallallahu alaihi wasallam, držite se ove knjige. I to su bila ta dva hadisa. Nakon toga imam Buhari spomenuo je treći hadis u kojem kaže, dakle bez seneda, an ibn Abbasin radijallahu anhuma kale, dammeni ilaihi nebiju sallallahu alaihi wasallame wa kal, Allahumma allimhu l-kitab. Kratko, imam Buhari kaže. Dakle, prenosi se od ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallame me jednom prilikom prigrlio uza se, privio me u svoje grudi i rekao: Allahumma allimhu l-kitab. Allahu moj, poduči ga knjizi. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, jedne prilike vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam privio me u svoje grudi, u sebe, i rekao: Allahu moj, poduči ga knjizi. Pouči ga knjizi. I prošli puta je bilo malo govora o
Omeru radijallahu talaniju, Enesu ibn Maliku, Enes ibn Maliki prenosi drugi hadis. Ovdje, dakle, prenosac ovog hadisa ibn Abbas radijallahu anhuma, bilo mu ime Abdullah, je li tako? Rođen je u izolaciji, kada su Mekelije, je li tako, izolovali Allahovog poslanika, alihi salacom, i Benu Hašim. A Abdullah ibn Abbas je bio iz Benu Hašima i njegovi. Dakle, izolovani su, poznato, ha? Izolacija trajala je 3 godine. Za vrijeme te izolacije rodio se Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma. Za vrijeme te izolacije rodio se Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma. Amidžić je Allahovog poslanika, alihi salacom. Abbas je Amidža, je li tako? Bio je mnogo učen. Allahov poslanik, alihi salacom, nekoliko puta, dakle, ovo je jedan od tih detalja, kada je učio dovu za njega. Zatim, postigao je znanje, svakako zbog bereketa dove Allahovog poslanika, alihi salacom. Zatim, mnogo je tražio znanje. Nije se sustezao pitati, nije se sustezao otići i čekati pred vratima kada izađe jedan od starija ashaba da ga upita za hadis i slično. Kada su ga upitali kako si postigao to ogromno znanje, govorio bi jezikom koji pita i srcem koji razumije. Jezikom koji pita i srcem koji razumije. I dakle, postigao je ogromno znanje. Posebno je bio učen iz Allahove knjige. Allahov poslanik, alihi salacom, je rekao: "Alimhu l-kitab. Allahumma alimhu l-kitab." Poduči ga knjizi, Kur'anu. Zatim je bio učen iz svih ostalih disciplina. Smjenjivali se kod njega. Ko je htio šta da uči, svakog dana bi dolazio. Pa jedna skupina, nakon što završi sa tefsirom, druga skupina dođe fik, treća skupina dolazi posle pjesništvo, uči književnost i tako. Imao mnogo znanja. A posebno, dakle, u Kur'anu, tumačenju Kur'ana. I bio je vrlo mlad. Kao što vam je poznato, Omer radijallahu talan i Osman čak poslije dovodili su ga na svoja savjetodavna vijeća, na šure, gdje su bili učesnici Bedra. Poznato vam je Omer radijallahu talan, kad bi nešto htio da o nečemu raspravlja, da donese bitnu odluku, sazvao bi sve učesnike Bedra koji su bili živi. I među njih dovodio Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, kada je umro, Allahov poslanik alihi salacom je imao, razilaze se koliko, 13 godina, oko 13 godina. 11, 12 ili 13 godina, je li tako? Nakon smrti Allahovog poslanika, alihi salacom, Ebu Bekr je vladao 2 godine, hilafet, nakon toga dolazi Omer. Pa dakle, Omer mladića, dječačića od 15, 16, 17 godina dovodi na svoju šuru. I stari ashabi se bune. Što si nam doveo dijete? Naši sinovi su takvi, jedno ih polici hodaju. Pa bi im Omer dokazivao koliko znanje ima, Ibn Abbas, postavljajući određena pitanja. Ibn Mes'ud, radijallahu ta'ala, koji je također bio mnogo učen iz Allahove knjige. On je bio učen po pitanju povoda objave kuranskih ajeta, kuranskih sura. Kaže: "Tako mi Allaha, znam gdje je svaki kuranski ajet objavljen, gdje je svaka kuranska sura objavljena. I da znam da neko to bolje poznaje od mene i da se do njega može doći, ja bi išao do njega, ali nema ga. Ja najbolje to poznajem." Kaže Ibn Mas'ud, Abdullah Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, za čije potkoljenice, je li tako, rekao poslanika alihi salacom, da su teže od brda Uhuda, išao i tražio znanje, imao znanje. Zbog toga, to je ono što čovjeka čini teškim i vrijednim kod Allaha dželle ve ala. Pa kaže da je bio naših godina Abdullah Ibn Abbas, ne bi mu bilo premca ni u čemu. Bio bi u svemu najbolji. Na kraju, jeli, živio je u Tajfu i preselio 68. godine po hidžri, dakle, rođen je prije hidžre otprilike 10 godina, nešto malo više, a preselio je, umro je 68. godine po hidžri u Tajfu. Kažu da je pred kraj života, jeli, odslijepio. Prenio je od Allahovog poslanika, alihi salacom, usmenim putem, kako se bilježi u hadijskim knjigama, koliko? 1660 hadisa. On nam, dakle, spominje ovaj jedan detalj. Imam Buhari je ovdje spomenuo samo dio hadisa. Imam Buhari ovdje samo spomenuo dio. Htio je nešto sa ovim dijelom da dokaže. Dok, dakle, potpunu verziju ovog događaja, šta se desilo, kad se ovo desilo, zbog čega je rekao ove riječi, spomenuo je u knjizi o Abdestu, u četvrtoj knjizi. Počinje objava, zatim iman, zatim znanje, nakon znanja dolazi Kitabu Tahara, odnosno Abdest, knjiga o Abdestu. Tamo je spomenuo ovaj događaj. U čemu se radi? Allahov poslanik, alihi salacom, kao što je poznat, imao više žena, svim sreći. Imao više žena, Pa je jedne večeri boravio kod Mejmune. A to je bila tetka
Ibn Abasa radijallahu anhuma. To je bila tetka Ibn Abasa radijallahu anhuma. Pa je bio i Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas je noćio. Pa je naveče ustao Allahov poslanik alejhi selam otišao da obavi fiziološku potrebu i to je primijetio Abdullah Ibn Abbas. Abdullah Ibn Abbas to večer nije nikako spavao, nego je došao da noći kod tetke Mejmune da prati Allahov poslanika alejhi selam šta radi. Pa kaže otišao je da obavi fiziološku potrebu. Iako je dakle bio dječačić, čuo se. Kad je umro Allahov poslanik alejhi selam imao je 13 godina maksimalno, kako kaže Ahmed ibn Hanbel. Naša djeca samo sad u tim godinama znaju za telefon i za šta drugo. Da on zna šta treba prije, šta poslije, ne ima šansi. Kaže, otišao Allahov poslanik alejhi selam da obavi fiziološku potrebu. Aha, znači kad se vrati uzet će abdest. Jer je rekao da vjernici su oni koji ustrajavaju, istinski vjernici su oni koji ustrajavaju na abdestu. Znači doće Allahov poslanik alejhi selam i htjeće da uzme abdest. Pa ću ja njemu da pripremim vodu za abdesta. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu je otišao i nasuo vodu za abdesta i postavio pored kad se vrati ili kad izađe iz nužnika Allahov poslanika alejhi selam da uzme vodu da se abdesti. Pa je tako i bilo, kada je zatekao pripremljenu vodu, kaže ko je ovo pripremio, otkuda voda, pa je Mejmuna, kako stoji u citatima, rekla Abdullah ibn Abbas. Pa je u tom tamo poglavlju, u knjizi, dakle, o abdestu u poglavlju, o ostavljanju vode ispred nužnika, pod brojem 142, jel hadis, tamo je spomenuo da je poslanik alejhi selam tada proučio dovu Allahumme faqihu fid din. Allahu moj, poduči ga propisima vjere. Allahu moj, poduči ga ispravnom razumijevanju vjere. Dok u ovom drugom citatu stoji Alimhul Kitab. Pa se dakle spominju dvije dove. Da je Allah najbolje zna da je nakon toga, nakon što mu je rečeno da je to uradio Abdullah ibn Abbas, proučio ovu prvu dovu, zatim Allah najbolje zna, došao do Ibn Abbasa, privio ga u svoje grudi i proučio dakle i ovu drugu dovu. Dakle, vidimo iz ova dva citata da je Allahov poslanik alejhi selam za Ibn Abbasa dovio Allahu da ga poduči knjizi, pod knjigom se misli na Kur'an. Pod knjigom se misli na Kur'an. Nije bilo ništa preče da mu kaže? Nije bilo. Da se podučiš Kur'anu, to je na prvom mjestu. Nemoj učiti ništa drugo. Prvo, Kur'an. Zatim, faqihu fid din, poduči ga ispravnom razumijevanju vjere. Poduči ga razumijevanju vjere, ispravnom razumijevanju vjere. Pa Imam Buhari je spomenuo ta dva citata da kaže najbitnije čemu se trebaš podučavati i čega se trebaš pridržavati je knjiga Kur'an. Ali ne možeš se pridržavati knjige Kur'ana, ne znači samo da uzmeš Kur'an i da ga se držiš, već da ga učiš, da ga izučavaš, da ga ispravno razumijevaš. Pa dakle ovdje imam Buhari. Koja je sad veza? Allahumme alimhul kitab. Koja je veza ovog hadisa sa govorom o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet? To je ta veza. Dakle, nema ništa preče čega se trebaš pridržavati čvrsto i od čega ne smiješ odustajati, popuštati, ostavljati kao što je Kur'an. To se ne daje ni za šta. Kogod bio, šta god tražio od tebe. Međutim, znaj da nećeš se moći čvrsto pridržavati Kur'ana ako ga, dakle, ne budeš ispravno razumio. Nećeš se moći pridržavati Kur'ana. Ne može, dakle, čovjek tek tako lahko da se drži propisa iz Kur'ana. Mora, dakle, da uči, da izučava, jeli, Kur'an. Pa vidimo, dakle, nekoliko poruka i pouka iz ovog hadisa. Uzimajući oba ova citata, vidimo da trebamo posticati svoju djecu da budu u društvu, našu omladinu, da budu u društvu učenih ljudi. Abdullah ibn Abbas je došao, pratio Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Na mnoge načine se može sticati znanje. Može pitajući, postavljajući pitanja, može i prateći učenu osobu. Osobu u koju imamo povjerenja, smatramo da ima znanje, da je bogobojazna, takva osoba se može pratiti i od nje se može učiti i po njenom ponašanju. Pa poslanik alejhi selam bio kod Mejmune, Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu bio u njegovom društvu, što je god moguće bliže, da zapamti i prenese kasnim generacijama od njega ono što je vidio.
Trebamo posticati omladinu, svoju djecu, da budu u društvu učenih ljudi, da im hizmete. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma je hizmetio, donio vodu, pa je za tu vodu od abdesta litar, pola litra vode dobio, ili još manje šta, dobio dovu, i tekakvu dovu, ili dvije dove. Da je Allahov poslanik alejhi selam dovio Allahu za njega, dova koja se primila. Poslije, ili tako, poznato vam je da jedan od nadimaka Abdullah ibn Abbasa je bio tarđumanul Kur'an. Onaj, dakle, koji je znao Kur'an, primijenio Kur'an, preveo ljudima u praksu Kur'an, pojasnio Kur'an, najbolje poznavao Kur'an. Kaže Mujahid rahimahullahu ta'ala, njegov učenik, Abdullah ibn Abbas, da je još bio, koji nadimak? Bahrul ilm, more znanja. Za ibn Abbasa imao je nadimak Bahrul ilm. Kaže, imao je taj nadimak Bahr, more znanja, zbog ogromnog znanja kojeg je imao. Jedan od razloga tog njegovog ogromnog znanja jeste i dova Allahovog poslanika alejhi selam. A tu dovu je kupio hizmetom, vodom za abdest. Pa i mi, dakle, trebamo biti u društvu učenih ljudi, ne bi li oni dovili za nas. Vidimo, dakle, iz ovoga hadisa da nema smetnje da muškarca privije u svoje grudi. Muškarac ženu može samo svoju, tako? Samo svoju. A muškarac muškarca i na drugoj strani žena ženu, nema smetnje. Allahov poslanik alejhi selam privio je na svoje grudi, uza se, mora malo ljepota, tako? Da ne bude monotona. Privio je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, iako je bio dječačić, ali privio je svoje grudi, kako kaže, dammeni ilih. Zatim vidimo iz ovoga hadisa, Allahov poslanik alejhi selam je i svojom praksom, svojim primjerom, a to je i riječima u drugim hadisima spomenuo, kada ti neko učini dobro, zahvali mu se. Prouči dovu za njega. Jel' tako? Nije zahvalan Allah onaj koji nije zahvalan ljudima. Pa kada vam neko učini neko dobro, vi mu se zahvalite, uzvratite mu istom mjerom, ako ne možete, recite jazake Allahu hajra. Allah te nagradio najboljim, Allah te nagradio svakim dobrom. Pa vidimo i ovdje Allahovom poslaniku alejhi selam, vidimo koliko je bio skroman i koliko je bio i on zahvalan, koliko je bio običan čovjek, nije tražio neka ogromna djela da mu se čine, pa onda ćeš dobiti moju dovu, znaš, nemaš tako lako biti u ovom društvu, bio običan čovjek. Pa zbog nešto malo vode, spominje se, jeli, sa koliko se abdestio, zagrlio je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma i proučio ovu dovu za njega. Vidimo, dakle, da je lijepo, da je preporučeno, nakon što se izgubi abdest, obavljajući fiziološku potrebu ili inače, na neki drugi način, da se uzme abdest, da se stalno, ako ikako moguće, bude pod abdestom. Vidimo da prvo što trebamo poručivati svojoj djeci i čemu trebamo podučavati svoju djecu i što trebamo tražiti od svoje djece jeste Kur'an. Jeste Kur'an. Da uče, čitaju Kur'an. Da uče, čitaju Kur'an, čitaju i u prijevodu, i svojoj djeci i drugima. Braćo, prvo o čemu se trebamo podučavati je Kur'an. I ono čega se trebamo najviše držati u svemu, i u čitanju, učenju, na pamet, proučavanju, izučavanju, provođenju vremena, najviše je, braćo, Kur'an. Naučiš se osnovnim propisima vjere, ono za što sutra nećeš imati opravdanja kod Allaha, zatim ostalo vrijeme družiš se sa Kur'anom. Možda sam vam ovdje spominjao, i to je za ibreta, i o tome treba stalno da razmišljamo. 24. ajet sure Muhammed, 24. ajet sure Muhammed, Efela yetedebbarun al-Qur'an, am ala qulubin aqfaluha. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu, ili su im na srcima katanci? Nakon toga dolazi 25. ajet u kojem Allah kaže, innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Oni koji se vrate svojim stopama, nakon što im je uputa postala jasna. Je li vam postala uputa jasna? Je li vam postao islam jasan? Jeste. Kažu učenjaci, zašto Allah nakon razmišljanja o Kur'anu spominje ovaj ajet? Zašto ne razmišljaju o Kur'anu? Oni koji se vrate svojim stopama, nakon što im je istina postala jasna, uputa postala jasna. Kažu učenjaci, onaj ko se ne druži sa Kur'anom, onaj koji ne čita Kur'an, izučava, proučava Kur'an, najpreći je da se vrati svojim stopama, odnosno da se vrati u nevjerstvo. Nakon što mu je istina postala jasna. I zasigurno Kur'an je ono što čovjeka nakon Allaha najviše drži, iako je to Allahov govor također.
Zato Ibn Abbas radijallahu anhuma govorio, svo znanje se nalazi u Kur'anu. Walakin qasura tafhamuha. Međutim, malo mi razmišljamo. Naša razmišljanja su manjkava. Svo se znanje nalazi u Kur'anu. Pa dakle, vidimo te neke poruke i pouke. I zasigurno iz ovih riječi, Allahumma alimhu l-kitab, ofeqihu fid-din, poduči ga knjizi. I razumijevanje, ispravno razumijevanje vjere u tome je, braćo, dobro i dunjalka i ahireta. Da je bilo nešto drugo preče, da je bilo nešto drugo bolje, i za dunjalku i za ahiret, rekao bi mu poslanik alihi salatu wasalam. Allahov poslanik, sallallahu alihi wasalam, govorio je ono što je najbolje i najvrijednije. Da je bilo nešto preče, da je bilo nešto bolje, da mu poručio, poručio. Nakon toga, Imam Bukhari, rahimahullahu ta'ala, spomenuje hadis od Ebu Berzeta, el-Eslemija, radijallahu ta'ala. Pa se dakle prenosi od Ebu Berzeta, el-Eslemija, radijallahu an, da je rekao, inna Allahe yugnikum au na'ashakum bil islami wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam. Kale Ebu Abdillah, وقا هاهنا يغنيكم وانما هو نعاشكم ينظر في اصل كتاب الاعتصام. Prenosi se kratko od Ebu Berzeta el-Eslemi radijallahu ta'ala. Ebu Berze el-Eslemi je jedan od ashaba Allahovog poslanika alejhi selam. On je poznat po čemu? Ako se smije reći, on je znači ashab kojim je Allahov poslanik alejhi selam naredio da ubije obnog Ibn Khattala koji se držao za platno Kabe. Kada je Allahov poslanik alihi salacom ušao u Mekku, oslobodio Mekku, Ibn Khattal koji je vrijeđao poslanika alihi salacom najviše, pa je poslao Ebu Berzeta da ga ode, da ga ubije. Pa se vratio, kaže Allahov poslaniče, drži se kod Kabe platna, kaže vrati se i ubi ga. Bilo mu ime Nadle Ibn Ubejd. Nakon smrti Allahov poslanika alihi salacom boravio je u Basri, i umro 60. godine po hidžri, jeli u Basri, prenio je 46 hadisa od Allahovog poslanika alejhi selam. Dakle, ovdje kratko kaže Ebu Berze el-Eslemi, doista vas je Allah, inna Allahe yugnikum, doista vas je Allah učinio neovisni. Kaže, eu ne'ašakum, ili vas je Allah oživio, uzdigao, uzvisio, sa islamom i sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Kratko. I ovdje Imam Bukhari samo spomenuo dio hadisa. Gdje se spominje potpunija verzija? Spominje se potpunija verzija blizu. Spominje se u knjizi o neredima, smutnjama, fitnama. Ova verzija, potpuna verzija ovog hadisa, kada je izrekao ove riječi, doista vas je Allah učinio neovisnim ili uzdigao, uzvisio, probudio, sa islamom i sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se u knjizi, dakle u Sahihu, u knjizi o neredima, fitnama, smutnjama. O čemu se radi? Fitne, smutnje koje su bile od 64. hidžreske godine do 73. Između, nakon što je Jezid ibn Muavija umro i posle njega njegov sin, za kratko vrijeme, Jezidov sin umro, 40 dana je živio i umro, bio halifa. Nakon toga nije bilo halife. Pa se pojavio u Šamu Mervan ibn Hakim, pozivao na hilafet. U Iraku se ibn Zijad pojavio, pozivao na hilafet. Abdullah ibn Zubair u Mekki. Svi su pozivali na hilafet i oko njih se počeli skupljati ljudi. Oko Abdullah ibn Zubaira, sina, dakle Zubaira ibn Avama, u Mekki. U Šamu, u Iraku, oko ovih. Pa je počela fitna. I počela se krv proljevati muslimanska. Bilo je ashaba koji se nisu priključili nikome od njih. Jedan od njih je bio Ebu Berze, el-Eslemi. I on je učestvovao u bitci protiv Havariđa. Isto. Ebu Berze, el-Eslemi, nije se priključio nikome. A stanovao je u Basri, kako si čuo. Pa, i prije su dakle te fitne bile. I prije su te fitne bile, počelo se zahuktavati, jeli, i prije, pa su neki dolazili i pitali Ebu Berzeta el-Eslemija za savjet, šta da rade. Razilazi se, dakle, neki kažu da je 64. godine umro.
hidžretske, 60. ili 64. Pa su ga došli pitati za savjet, pa je rekao ove riječi. Prije ovih spominje se da je rekao: o Arapi, vi dobro znate u kakvom ste stanju bili. Kako ste bili malobrojni i bijedni, poniženi. Zatim nakon toga rekao je ove riječi: a zatim vas je doista Allah učinio neovisnim. Ili po drugom citatu, učinio vas je živim, da živite istinskim životom. Probudio vas iz onog džahilijeta i uzdigao vas sa Islamom i sa Muhammedom. Sallallahu alaihi wa sallam. Zatim je spomenuo, kaže: ali ovo dunjalučki interesi su pokidali vaše bratske veze. Pa jedan je otišao u Meku, drugi je otišao u Šam, Basru, Irak. To je dakle događaj kada je Ebu Berze el-Eslemi spomenuo ove riječi. Imam Buhari je samo uzeo dio u ovom svom kitabu, u knjizi o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet. Govori o fitnama, o neredima, o smutnjama. U svakom vremenu ih ima, manje ili više. Čovjek se može sačuvati samo čvrstim pridržavanjem za Kur'an i sunnet fitne. Da se pridržava za Kur'an i sunnet, sačuvat će se na takav način fitne. Pa dakle, vidimo iz ovoga hadisa da će ljudi biti poniženi, živiti teškim, tegobnim životom, biti ovisni o drugima kad se ostave Kur'ana i sunneta. I onoliko koliko se ostavimo Kur'ana i sunneta, toliko ćemo živjeti teškim životom. Toliko ćemo biti ovisni o drugima. Koliko se budemo držali Kur'ana i sunneta, što god se čvršće budemo držali Kur'ana i sunneta, to ćemo biti manje ovisni od drugih. To ćemo uživati veći ponos. Kaže Imam Buhari nakon ovoga, čuli ste, malo sam pročitao, Ebu Abdillah, kada kaže Ebu Abdillah, to je Imam Buhari, ha? Kaže ovdje u ovom citatu: ja sam rekao inna Allahe yughnikum, doista vas je Allah učinio, ha, neovisni. Kaže, ali u drugom citatu je došlo: Allah vas je oživio, probudio, uzvisio sa Islamom i sa Muhammedom. Kaže, treba pogledati u glavnu knjigu o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. Ne dime, jesi ti bio prošli puta, jesi? Ja. Što ovo sad ima Buhari spomnio? Treba pogledati u glavnu knjigu, osnovnu knjigu o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. Ha? Imam Buhari je imao tu posebnu knjigu. Prošli puta sam o tome govorio. Imam Buhari je imao posebno napisanu knjigu čvrsto pridržavanje za Kur'an i sunnet, koja je imala daleko više hadisa. Čuo si ovdje 101 hadis. Tamo je imalo daleko više hadisa i nisu svi bili po uvjetima ovim. Je li tako? Imam Buhari, kada je htio da zabilježi hadis u ovaj svoj sahih, kažu da je klanjao dva rekata istihare. Kažu, dok je boravio u Medini, kada je htio samo da naslovi poglavlje, ovo sad ćeš čuti nakon ovog petog hadisa, prelazi i kaže prvo poglavlje o poslanikovim sallallahu alihi veseleme riječima, dat mi je zgrovit govor. I tako imenuje poglavlja. Kažu, dok je bio u Medini, kada je htio da napiše samo poglavlje, pazi, poglavlje, ispod kojeg će, evo ne znam, spomenuti sad ispod prvog poglavlja, spominje dva hadisa, kaže, odlazio bi u Revdu i klanjao dva rekata. Kaže, vidjeli smo ga, otišao bi u Revdu pa bi zapisao poglavlje samo. Ha? Dakle, u ovoj knjizi ima posebne uvjete. Tamo nije imao. Kao što je napisao Edebul Mufred. Imamo knjigu Edebul Mufred, je li tako? Prevedena je i kod nas. Imao je Edebul Mufred. Imao je Birul Validein, dobročinstvo prema roditeljima. Imao je o namazu, o dizanju ruku, kao što je poznato, o učenju iza imama. Sve te knjige on kasnije malo prečistio, po ovim uvjetima stavio, dakle, u svoj sahih. Pa kaže ovdje sam ja rekao, kaže ovdje jugnikom, inna Allahe jugnikom, ali kaže vrate se na asl, na osnovnu knjigu, glavnu knjigu, pa ćete vidjeti, tamo sam zapisao neašekom, odnosno, jeli, uzvisio. Pa dakle, vidimo zašto je spomenuo ove riječi. Ako hoćemo da budemo ponosni, da živimo istinskim životom, ne bijednim životom, da budemo neovisni od drugih, trebamo se držati Kur'ana i sunneta. Kaže,
Inna Allahe yugnikum au na'ashakum bil islami wa bi Muhammed. Allah vas je oživio, uzvisio, uzdigao, učinio neovisnim sa islamom, istinskom vjerom s kojim je Allah jedino zadovoljan i sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam, odnosa sa svim onim s čime on došao, on je došao s Kur'anom i sunnetom. Ako hoćete da budete uzvišeni, ako hoćete da budete uzdignuti, da uživate ponos, držite se Kur'ana i sunneta. Pa vidimo dakle, iz ovoga hadisa, bez istinskog islama nema istinskog života. Bez istinskog islama nema istinskog života. A istinski islam se gradi na Kur'anu i sunnetu. Ne gradi se na rekla kazala, ja mislim, ja smatram, rekao ovaj, rekao onaj, rekao Allah poslanik. Kapak. Rekao Allah poslanik, sallallahu alaihi sallam. Sve što kasnije učenjaci govore, ako ima dokaz u Kur'anu i sunnetu i njihovi govori se prihvataju. Ako nema, uz dužno poštovanje, čuvamo njihovu čast, ne puštamo svoje jezike po njima, ali njihovo mišljenje može da ostane samo mišljenje. Ne može ostati dokaz. Ne može biti dokaz. Pa se kaže da govor učenjaka je govor za koji treba dokaz, a ne da on bude dokaz. Ha? Govor učenjaka je govor za koji treba donijeti dokaz, a ne da se njime nešto dokazuje. Ono čime nas je Allah obavezao i čime se dokazuje jeste Kur'an i sunnet. Jeste Kur'an i sunnet. Pa dakle, istinski islam se gradi na onome sa čime je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I vidjet ćeš svi ovi hadisi, čućeš sada kasnije za druge stvari, obične stvari. Treba graditi na Kur'anu i hadisu. Zato ujutro kada ustaneš do naveče, analiziraj svoj život, ono što radiš, na čemu je. Ulaziš desnom nogom, izlaziš lijevom nogom, ulaziš lijevom nogom, izlaziš desnom nogom i znate da su ashabi to pratili. I takvi su bili. Zato tabijini kad su došli kažu da ste ih mogli vidjeti, govore kasnijim generacijama, rekli biste da su ludaci. Ashabi. Koliko su pratili? Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, sad će doći njegov hadis koji prenosi, u tome je bio jedan od prvaka. Najviše slijedio, kaže njegov nafija koji ga je služio, bio sluga, počast je bilo služiti ovakvim ljudima, govorio bi da ste ga mogli vidjeti, rekli biste za njega da je ludak. Istraživao sve mjesta na kojima bi klanjao Allahov poslanika alihi sallam, pa je on klanjao. Naprotiv, gdje bi obavio malu nuždu, pa bi on obavio na tom mjestu. Sjećate se, spominjao sam, jedne prilike ustao u mesdžidu, skočio i izašao na vrata. I onaj, pa neko sad ensar da nam skoči ovdje, prepao bi sve nas u krugu ovdje, 50 metara. I kad se vratio sjeo, pita ga ovaj, što? Kaže, vala, ne znam. Čuj, ne znaš. Ti ustao, skočio, izašao i vratio se, sjeo i ne znaš zašto si skočio. Kaže, ne znam. Ali znam, vidio sam poslanika, ali hisao sam da je on ovako jedan put skočio, izašao, nakon kratkog vremena vratio se i sjeo. Ja hoću tako. Nema drugog razloga. Obične stvari. Zato kaže, da ste ga vidjeli, rekli biste da je ludak. Ali to je čuvalo. Sve što su radili, sve što su govorili, bilo je na kitabu i sunnetu. Čućeš sada, poslije, šta je rekao. Pa dakle, islam se gradi na onome sa čime je došao poslanik alejhi selatu vesselam, Kur'an i sunnet. I nema razdvajanja među njima, nema pravljenja razlike. Ja ću samo Kur'an ili ja ću samo sunnet i Kur'an. I Kur'an i sunnet sa svim tim je došao Allahov poslanik alejhi selatu vesselam. Vidimo dakle da je u ovome dobro i dunjaluka i ahireta. Kaže, Allah vas je uzdigao, uzvisio i učinio neovisnim od drugih. Sa islamom, sa Kur'anom, sa sunnetom. I vidimo, nakon toga je rekao, međutim, ovi dunjalučki interesi pokidale su veze među vama. Da dunjalučki interesi, naročito vlasti, položaj, i ono što može posijati smutnju među vjernicima. Zato trebaju dobro voditi računa, moraju biti oprezni i ta pitanja rješavati u skladu sa Kur'anom i sunnetom. Dakle, i vlast i položaj u skladu sa vjerom, sa Kur'anom i sunnetom, a ne u skladu svojih prohtjeva, strasti, jer to može dovesti itekako do prolijevanja krvi. Nakon toga, spomenuo je hadis Abdullaha ibn Omera, radijallahu anhuma, koji kaže, odnosno prenosi se od njega da je pisao Abdul Meliku ibn Mervanu. Čuo si, od 64. do 73. su bile te smutnje. Nakon toga izabran je Abdul Melik ibn Mervan za halifu. I oko njega se ljudi okupili. Oko njega se ljudi okupili. Nažalost,
tada 73. godine je ubijen Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair je ashab. Abdullah ibn Zubair je ashab. Sin Zubaira ibn Avama. A Abdullah ibn Zubair je po čemu poznat? Hajde, prvo, po čemu je poznat prije toga? Prije hijjami. Prvo dijete koje se rodilo u Medini od muhađira. Prvo dijete koje se rodilo u Medini od muhađira. Kada su muhađiri došli u Medinu, žene nisu mogle rađati mušku djecu. Nisu rađale mušku djecu. Rađale su samo curice, djevojčice. Ženska djeca su se rađala. Pa se proširila vijest da im je napravljen sihr. Da su im napravili sihr. Pa prvo muško dijete koje se rodilo je bio Abdullah ibn Zubair, od Zubaira ibn Avama Jesme. Ha? Pa su tekbirali. Medina je orla tekbirima kada se rodio Abdullah ibn Zubair. Nažalost, i kada su ubili Abdullah ibn Zubaira u Mekki kod Kabe, ubio ga je Hadžač. Ha? Ubio ga je Hadžač katapultom. Gazio ga kod Kabe. I ubio ga na kraju. I tada su ti mužrimi zalimi, a tekbirali kada su ga ubili. Sin Zubaira ibn Avama, Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair koji je sakupio dječicu u Medini i poveo dječicu do Allahovog poslanika, alejhi selam, kaže, stari su dali mu bej'u, prisegu, slušaju ga, hajmo sad i mi. I kaže, kroz mešćid kolona ide. Idu do Allahovog poslanika, alejhi selam. Njegov babo bio poseban, u bitkama, po čemu je poznat Zubair? Zubair, kada bi išao u bitke, znači, gdje se ratuje sa oštrim sabljama i kopljima, nije sa drvenim, stavio bi Abdullaha ispred sebe. Abdullah bi držao uzde, a on bi držao dvije sablje, u desnoj i u lijevoj. A njegov sin, ovaj Abdullah, kao dječačić bi držao uzde. Ali tog Zubaira mati, u Mekki, kako je odgajala, kaže, izvede ga iz Mekke i ostavi ga daleko tam negdje u pustinji i vrati se sama. Pa i ljudi govoru, šta ti je bilan dijete, dječačić ban? Naše, ne odvaja se od cuknje materne, naša djeca tih godina. Ostavi ga u pustinji i vrati. Kaže, šta ti je umrijeće? Kaže, ako ne zna se vrati, ne može podnijeti pustinski život i ne trebam. To je Zubair. I takav je bio njegov sin. Dakle, ubijen je 73. početkom 73. godine po hidžri. Nakon toga Abdulmeliku ibn Marwanu je data prisega, Bej'a je data i muslimani su okupili oko njega. Pa je Abdullah ibn Omer kao Ebu Berze izmakao se od svih do tada. Nikome nije dao. Čak dakle ni Abdullah ibn Zubairu. Savjetovao je Abdullah ibn Zubaira i ibn Abbas i on su ga savjetovali da ne ide u Mekku i da ne poziva u što je pozivao. Kada se sve to završilo, onda je Abdullah ibn Omer napisao pismo Abdulmeliku ibn Marwanu. I to je ono što je spomenuo ovdje Imam Buhari. Napisao je pismo i kaže: وَأُقِرُّ لَكَ بِذَلِكَ بِالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ عَلَى سُنَّةِ اللَّهِ وَسُنَّةِ رَسُولِهِ فِي مَا اسْتَطَعْتَ. I dajem ti, kaže, prisegu. Dajem ti prisegu. Kasnije je spomenuo ja i moji sinovi. Dajem ti prisegu da ću slušati te i da ću ti se pokoravati po sunnetu Allaha i sunnetu Allahovog poslanika. Sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno po pravilima, po propisima, Allahovim propisima i propisima Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koliko bude mogao. Dakle, kada se fitne završile i kada je izabran za halifu Abdulmelik ibn Marwan i ljudi se iskupili oko njega, Abdullah ibn Omer vidio da je to stabilno, onda napisao, budući da to nije bilo u Medini, Abdulmelik ibn Marwan nije bio u Medini, napisao je pismo i ovaj, dakle, dio također spominje u knjizi Kitabul Ahkam, spominje Imam Buhari, potpunio verziju. Tamo, dakle, stoji da je napisao ovako i kaže, iskazujem ti, dajem ti prisegu da ću te slušati, da ću ti se pokoravati po sunnetu Allaha i sunnetu Allahovog poslanika. Odnosno po propisima, pravilima Allahovim i pravilima, propisima Allahovog poslanika, alihi salacom, fima stetat. Onoliko koliko bude mogao. Onoliko koliko bude mogao. I on je isto prenio hadis, Abdullah ibn Omer je prenio hadis, da su davali Allahovom poslaniku, alihi salacom, prisegu na to, na takav način koliko budu mogli. Pa što tebi da?
ne dam prisegu na ovakav način. Šta je Buhari htio s ovim hadisom? A? Stavite, ko će reći od vas? Zašto je spomenuo ove riječi Abdullaha ibn Omera u poglavlju o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet? Dajem ti prisegu, dajem ti bej'u da ću te slušati i pokoravati se po propisima Allahovim i propisima njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, koliko bude mogao. Odnosno, da kažemo tačnije, nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Ha? Šta znači sunnetullah wa sunnetu rasulihi? Ha? Sunnet Allaha i sunnet njegovog poslanika, odnosno propisi pravili, odnosno Kur'an i sunnet. Dajem ti prisegu da ću ti se, da ću te slušati i da ću ti biti pokoran po Kur'anu i sunnetu. Drugačije ne. Dakle, Kur'an i sunnet se ne ostavlja ni zbog koga. Pazi, o kome je ovdje bila riječ? O halifi muslimana. O vođi muslimana. I kaže, sve dok budeš tražio od mene, dok mi budeš naređivao po Kur'anu i po sunnetu, ja ti se pokoravam koliko stvarno mogu. Ali ako kažeš mi nešto, dođeš s nekim mišljenjem, narediš mi ovo ili ono, zašto nema dokaza u Kur'anu i sunnetu, naprotiv, u Kur'anu i sunnetu se govori drugačije, ja ti se ne pokoravam. Pa šta je s nama? Mi mnoge slušamo i za mnogima se povodimo i kažemo, pusti šta hadis kaže, da vidimo šta taj kaže, treba ovako, treba onako, treba učiti ovo, treba učiti ono. Nema nigdje dokaza. Halo, kaže, halifi muslimana piše, evo da ostane pismeni trag. Ne da kažu, sad je rekao, pa posle nije rekao. Evo, pišem ti sad pismeno, pokoravam ti se po Kur'anu i po sunnetu. Slušam te po Kur'anu i sunnetu. Ako je tako sa halifom, vođom muslimana, zašto da ne bude sa drugima? Kur'an i sunnet je ono čime nas je obavezao Allah i ništa drugo. Držimo se Kur'ana i sunneta, mako bio na drugoj strani. Šta tražio od nas? Mako on bio. Ako vođa muslimana nema, i kao što nam je poznato, postoje dvije pokornosti, jel tako? Kako se kaže, etatu mutlaha, potpuna pokornost, bez pogovora i bez pitanja, to je pokornost Allahu i njegovom poslaniku. Nema da pitaš kako, zašto, zbog čega. Allah rekao, rekao poslanik, alejhi selam, završeno. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Tako mi tvoga gospodara, o Muhammede, oni neće biti vjernici, u suri An-Nisa, sve dok tebe u svim svojim sporovima za sudiju ne uzmu i dok nimalo te gobe zbog tvoje presude ne osjeti u svojim prsima i dok ti se potpuno ne predaju. Nema, e, može ovo malo ostaviti za moju dušu. Potpuno. Nema zašto, kako. Potpuno. Ima, dakle, kako se kaže, etatu muqayyade, ograničena pokornost, a to je onaj ko traži od tebe, ukoliko se on pokorava Allahu i poslaniku, odnosno to što traži je pokornost Allahu i poslaniku i njemu se pokorava. Ako traži u čemu je nepokornost Allahu i poslaniku, njemu se ne pokorava, mako bio, babo bio, majka, vođa muslimana, neko drugi, dakle nema. Vidimo, dakle, zbog čega je Imam Buhari spomenuo ovaj hadis. Pa vidimo da se Allahu i njegovom poslaniku, alejhi selam, bez pogovora pokorava drugima samo u skladu s propisima Kur'ana i sunneta. I vidimo, dakle, i ovdje da Kur'an i sunnet su spas za fitnu, spas za naše veze. Nemojmo mudrovati jedni drugima, uljepšavati se jedni drugima, munafičiti jedni drugima, jedni s drugima se obhodimo kako Allah i njegov poslanik traže od nas. Čak, dakle, pokornost vođi halifi pretpostavljenom, tako, između nas, tako. Allah traži da tako postupim prema tebi, ti prema meni, i završena stvar. Nemamo mi nešto bolje, nemamo mi nešto izmišljati, ha, drugo. Zatim, nakon toga došao je, jel vam dosta, ćemo stati ili idemo dalje, ha? Koliko je vremenski? Još 15 minuta da jacije. Ajde, dobro, uzet ću makar ovaj jedan hadis. Nakon toga došao je s prvim poglavljem. Kako rekao, 28 poglavlja ovdje ima. Došao je sa prvim poglavljem kojeg je naslovio, naslovio ga je Babu qavli nebiji sallallahu alaihi wa sallam bu'istu bi dževami il kelim. Poglavlje o riječima Allahovog poslanika alaihi sallam, poslan sam sa jezgrovitim govorom.
Dakle, čuo si pet hadisa od prilike, čuli ste, koja su prethodila. Kroz ti pet hadisa možemo ovako kratko zaključiti. Allah nam je odabrao najbolju knjigu i najbolji dan, najbolju noć za početak njene objave, za završetak njene objave, Allah nam je odabrao najbolje. To se vidjelo iz prvog hadisa. Iz drugog hadisa, kroz tu knjigu koju je objavio u najboljoj noći, počeo i završio u najboljem danu, u godini i sedmici. Tom knjigom je uputio svoga poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Hoćemo mi da budemo što je bio on, hoćemo da budemo njegovi sljedbenici, hoćemo. Dakle, uputio je njega. Zatim on, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, je rekao, poduči ga knjizi. Ništa nije bilo preče da kaže, poduči ga Allahu knjizi. Zatim Ebu Berze u četvrtom hadisu kaže, Allah će vas uzvisiti, Allah vas je uzvisio sa Muhammedom, odnosno sa onim s čime je došao Muhammed, sa Kur'anom i hadisom. Dakle, nemoj se sikirati. Allah te odabrao da budeš od najboljeg ummeta, najboljeg poslanika, sljedbenik najbolje knjige, najboljeg poslanika. Allah se pobrinuo za to. Uputio svoga poslanika, alejhi selam, sa ovom knjigom koja je pred tobom, Kur'anom, i naredio ti da učiš taj Kur'an. I obećao da će te uzvisiti. Na tebi je šta? Ovo što je rekao Abdullah ibn Umar na kraju. Ha? Pokoravam se po Kur'anu i po sunnetu. Ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu, to radim. Dakle, to je na nama. To je na nama. Pa vidimo također kroz ovih pet predanja ili hadisa, spomenuo je li tako u prvom kur'anski ajet, zatim je spomenuo hadise, zatim je spomenuo, evo i u zadnja dva spomenuo je i govore. Govore ashaba, možete li me pratiti? Bolje da stane ovdje. Spomenuo je govore ashaba. Pa Imam Buhari je bio fetin, kako rekao, pronicljiv. Pa donositi dokaz iz Kur'ana, iz hadisa, iz govora ashaba, da se treba čvrsto držati Kur'ana i sunneta. Nakon toga došao je sa ovim poglavljem. Zašto je došao sa ovim poglavljem? Šta mislite? Ko može vezu iz ovog poglavlja sa prethodnim i sa knjigom o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet? Zašto prvo poglavlje Imam Buhari je naslovio riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, poslan sam sa jezgrovitim govorom? I Džamamiul Kelim, ajde, nećemo zalaziti u komentar mnogo hadisa, postoji više mišljenja. Imam Buhari, vidjet ćemo, dakle, drugi dva hadisa je spomenuo ovdje. U drugom hadisu može se naslutiti i naišaretiti šta je kod imama Buharije bilo Džamamiul Kelim. Jezgrovit govor. Pod jezgrovitim govorom po većini učenjaka se misli šta? Na šta? Na Kur'an. Na Kur'an se misli. A drugi učenjaci kažu da se misli na sunnet. Pa jedno i drugo. Hajde, dobro. Ko će sad reći? Ko je digao ruku? Ne dimi. Hajde. Ko što na početku uveo sa Kur'anom i dakle, vrijednosti Kur'ana, pridržavanju Kur'ana, zatim dolazi, ako uzme to mišljenje da je sunnet, taj Džavamiju Kelim, dobro, da kao što je i Kur'an jezgrovit govor, tako je i sunnet jezgrovit i treba ga izučavati. Pa jest, ali čvrsto pridržavanje za Kur'an i sunnet. Kako? Dobro, vidi, ja sam ponovio ono, ovih pet hadisa od prilike, šta se poručuje iz njih najglavnije. Pa Imam Buhari hoće ovo da kaže sa prvim poglavljem. Nakon što je završio uvod sa petim hadisom od Abdullah ibn Umara, gdje kaže, pokoravam ti se po Kur'anu i po sunnetu. U skladu sa Kur'anu i sunnetu. Ima li situacija koje se dese, a da o njima ne govori Kur'an i sunnet? Imam Buhari kaže, ako neko ti kaže, dobro, poslanik alejhi selam bio tad prije 1600 godina. A i tad se dešavalo što je dešavalo. I Kur'an objavljen shodno događajima, situacijama. Što ćemo mi poslije? Što ćemo mi sad nakon 1400 godina? Kažete, treba držati se Kur'ana, suneta, učiti Kur'an i sunet. Kako sad za ova nova pitanja da nađemo odgovor? Odgovor je u Kur'anu i sunnetu. Zato kaže poslanik alejhi selam, poslan sam sa jezgrovitim govorom. Nema ni jedne situacije da se desi, a da nema osnovu u Kur'anu ili sunnetu. Zato je rekao, fekihu fid din, poduči ga razumijevanju, ispravnom razumijevanju vjere.
Ne može se, dakle, do odgovora, pogotovo na novo nastale situacije, doći tek tako lako. Otvori Kur'an ono ovako, aha, to je. Valja učiti sjest, nažuljati malo koljena, poderat farmirke. Učiti, ha? Nasjedit se. Na takav način. Zbog toga je, dakle, Imam Buhari došao. Ako ti neko kaže, dobro, treba učiti Kur'an i sunnet, ali pogledaj šta se danas dešava. Kaže, je zgrovit govor. A prioritetnije mišljenje, iako, dakle, kako kaže šejh Husajmin, rahimehullahu ta'ala, ako neko mišljenje može objediniti sva mišljenja, onda je to najbolje. Pa dakle, da se pod jezgrovitim govorom misli i na Kur'an i sunnet, nema smetnje. Poslan sam sa Kur'anom i sunnetom koji je jezgrovit govor, odnosno malo kaže, a mnogo što obuhvati u sebi, zasigurno Kur'an i sunnet sadrže osnove svih pitanja. Zašto? Govorit ću malo detaljnije sljedeći puta, ako Bog, dok nas Allah poživi, dadne života i zdravlja, Kur'an ostaje do sudnjega dana, je li tako? Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je vjerovjesnik do sudnjega dana, je li tako? Znači, svi oni koji pozivate u islam, dobro, kad prihvatimo islam, šta ćemo? Držati se onoga sa čime je došao poslanik alaihi wa sallam. Javljaju se nove stvari, javljaju, ali ako je Kur'an do sudnjega dana važeći, ako nema više poslanika da dolazi s nekim novim šerijatom i odgovorima, onda dakle mora zasigurno da postoji odgovor u Kur'anu i sunnetu. Zasigurno u Kur'anu i sunnetu, pa i zbog toga, dakle, treba izučavati Kur'an i sunnet, zato što zasigurno u njemu se nalazi odgovor za svaku situaciju koja se pojavi. Staćemo ako Bog da ovdje.